Dan borca obeležava se 4. jula. Pre 79 godina u Beogradu 4. jula održana je sednica Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije na kojoj je doneta odluka o podizanju oružanog ustanka. Predsjednik gradskog odbora Subnora Pirot podsjetio je na događaje koji su usledili posle podizanja ustanka. Dan borca za državni praznik proglašen 26. aprila 1956. godine i proslavljao se svake godine u čitavoj Jugoslaviji. Posle raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije postao je državni praznik Savezne republike Jugoslavije, ali se kasnije obeležavao samo u Srbiji. Ukinut je 2001. godine odlukom vlade Srbije. Praznik se i danas proslavlja u organizaciji Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkih ratova Srbije u svim opštinskim i gradskim odborima. Posle odluke o podizanju ustanka usledile su oružane akcije u bivšim jugoslovenskim republikama. Pirot i okolina je okupirano strane fašističke Nemačke 8. aprila 1941. godine. 18. aprila u Pirotu su ušle bugarske fašističke jedinice. Odmah su počeli sa bugarizacijom stanovništva. Partizanski pokret je krenuo veoma rano, ali naravno posle podizanja ustanka. Veliki broj boraca iz pirotskog kraja bili su u sastavu Svrljiško-Nišavskog partizanskog odreda koji je formiran 15. septembra 1941. godine na jezerskim pojatama kod Sokobanje. Prva partizanska jedinica na našem terenu formirana je 15. januara 1942. godine. To je bila pirotska partizanska četa. U reonu sela Držina 10. septembra 1944. godine formirana je 46. divizija. U znak sećanja na borce danas su cveće i vence na spomen bistu Milivoju Maniću Albanti u parku Kale položili članovi Gradskog odbora Subnora, Gradskog odbora SPS-a, organizacije rezervnih vojnih starešina i učesnika Narodno-oslobodilačkog rata.